Ćemo se mi našim planiranim sadržajima. Jedan od tih je i onaj koji nas u nastavku vodi u Bijeljinu. Naime, promocija zbornika naučnih radova Bijeljina u 20. vijeku bit će održana danas u ovom gradu u okviru programa povodom obilježavanja slave grada Bijeljina. Više informacije ima naša ekipa iz Bijeljine. Javlja nam se Sanja Petrović. Sanja, dobro jutro. Kakve nam informacije donosiš? Dobro jutro, Daniele, tebi i svim gledalcima jutarnjeg programa Radio Televizije Republike Srpske. Tako je, promocija zbornika Bijeljina u 20. vijeku biće održana danas od 12 časova u prostorijama muzeja Semberije. Detalje o ovom zborniku, odnosno ovoj promociji, saznaćemo ovoga jutra od našeg gosta. Sa nama je Dimitrije Ćeranić, on je profesor Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i bolje vas našao i dobro jutro svim gledalcima Radio Televizije Republike Srpske sa ovog lijepog avgustovskog jutra uoči Pantelijeva dana, uoči slave grada Bijeljine. Evo, prije nego što predstavimo o čemu zapravo ovaj zbornik govori, kakve to sve istorijske podatke sadrži, moramo reći da će ovaj zbornik doprinijeti boljem upoznavanju istorije ovoga grada. Je li tako? Bijeljina je u 20. vijeku prošla kroz jedan nesumnjivo turbulentan period. Bijeljina ne samo u 20. vijeku, nego odvajkada, moram da kažem da je bila pupak srpskog svijeta. Mnogi toga uopšte nisu svjesni, a nisam prvi ni ja bio toga svjestan, iako u Bijeljini živimo od 96. godine. U ovom zborniku koji ćemo danas da predstavimo naučnoj, stručnoj i laičkoj javnosti, sadržano je 8 naučnih radova koji su posljedica naučnog skupa koji je održan 2. aprila ove godine ovdje u Bijeljini u organizaciji grada Bijeljina, eparhije Zvorničko-Tuzlanske, muzeja Semberije i Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Na tom naučnom skupu učestvovali su naučni poslanici sa Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Univerziteta u Beogradu i Univerziteta u Banjoj Luci. Ovdje na 600 strana, dvojezično, na srpskom i na engleskom jeziku, nalazi se istorijat Bijeljine u posljednjih 100 godina, tačnije tokom 20. vijeka. Zašto sam malo prije rekao da je Bijeljina pupak srpstva, a mi toga uopšte nismo svjesni? Mnogo je istorijskih događaja koji su bili sudbonosni za srpski narod u cjelini i sa ovu i sa onu stranu Drine, a gdje je Bijeljina imala centralno ili vrlo važno mjesto. Primjera radi, kada je vaskrsla srpska država u prvom srpskom ustanku, prvi prelazi srpske ustaničke vojske s ovu stranu Drine, gdje su se desili 1807. godine ovdje u Bijeljini. Gdje je prvi prelazak bio srpske regularne vojske kada se Srbija uključila u oslobodilački rat podignut ovdje 1875. godine ovdje u Bijeljini na Bujuklića Adi. Tada je ovdje na Bijeljinu jurišao general Đoko Vlajković da oslobodi Bijeljinu, ne bi li ona nakon više stotina godina ponovo postala slobodna, jer od 1520. godine ovdje su se zamjenjivali kako turski okupator, tako austrugarski okupator. A onda dolazi prvi svjetski rat. Šta mislite, gdje je austrugarska silna napala onu junačku Srbiju? Ovdje, upravo kod Bijeljine, kod Amajlija i kod Batra, prvi prelaz bio austrugarskih trupa. A onda kraj Prvog svjetskog rata, gdje su bila mjesta gdje su prve oslobodilačke trupe srpske vojske ušle na teritoriju Austrugarske i oslobodile srpski narod. 6. novembra, između ostalog, u Bijeljinu je ujahala prva konjička patrola i bila vjesnik slobode nakon više vijekova ropstva. Konačno je Bijeljina oslobođena 10. novembra 1918. godine i od tada se može računati slobodnim gradom. I ne samo to, vi imate događaje iz naše skorije prošlosti. Evo ovdje 31. marta 1992. godine su krenuli neki od prvih ratnih sukoba na ovim prostorima. Bijeljina je tada odigrala jednu važnu ulogu. Zašto odigrala važnu ulogu? Tada se u Bijeljini je spriječena je jedna, rekao bih, igranka koja je bila planirana, jer zabilježeno je istorijski da je bošnjačko ratno rukovodstvo tada već planiralo da izađe sa objavom o 3000 stradalih Bošnjaka na području grada Bijeljine. Međutim, kada su se strasti ovdje smirile i kada su došli članovi predsjedništva SRBiH ovdje u Bijeljinu, došli su u jedan miran grad 4. aprila i tu su tada se strasti smirile i nije se desilo ono što je vjerovatno bilo planirano, a to je da Bijeljina postane tampon zona između Republike Srpske i Srbije, odnosno praktično da se spriječi nastajanje Republike Srpske. Jedan važan detalj, samo da kažem za sve stanovnike Bijeljine, treba da budu ponosni na jednu činjenicu. Gdje je Republika Srpska dobila svoj naziv? U Bijeljini.
14. septembra 1992. godine u amfiteatru Poljoprivredne škole u Bijeljini zasjedala Narodna skupština Republike Srpske. Konačan naziv Republika Srpska je ovdje usvojen u Bijeljini. Ili gdje je odbijen Vensovenov plan koji bi spriječio nastanak Republike Srpske, prvi put odbijen u načelu u Bileći na Narodnoj skupštini, drugi put u suštini i u detaljima i odlučeno da se ide na referendum. Gdje? Ovdje u Bijeljini. Mnogo je istorijskih događaja koje mi ne znamo o Bijeljini. Ova knjiga će da pomogne svakom stanovniku Semberije da kada mu dođe neko u goste i pita šta ima u Bijeljini da se vidi, a mu kaže pupak srpskog svijeta. Dođi da te prošetam Bijeljinom, da ti pokažem gdje je stotinama godina srpski narod s ovu i s onu stranu Drine sanjao jedan veliki san da konačno živi u slobodnoj državi srpskog naroda i svih drugih naroda koji žele da žive sa nama u miru i u slozi. Bijeljina je jedan tolerantan, trpeljiv grad. U ostalom, ovdje je po popisu 2013. godine zabilježeno 40% bošnjačkog stanovništva predratnog po popisu iz 1991. godine. Takva situacija nije u Federaciji, a ni u mnogim drugim gradovima Republike Srpske. Tamo ima svega nekoliko postotaka predratnog stanovništva, onog naroda koji je manjinski u tom dijelu. Bijeljina je dokaz da se može tolerantno živjeti. Uostalom, sam naziv Bijeljina kaže da je ona bijela svjetla, a bijelo svjetlo sluti na radost, na osmijeh. Treba doći u Bijeljinu pa uživati kao što je ovo jutarnje sunce ovdje avgustovsko, kao što su ovi događaji koje je gradska uprava pripremila sa ostalim kulturnim ustanovama sa područja grada Bijeljine. Treba doći i osjetiti ukus srpskog ovdje duha koji vije vijekovima. Bijeljina je naseljavana sa mnogih prostora, većina sadašnjeg stanovništva srpskog doselila iz istočne Hercegovine, doselila iz drugih krajeva Bosne, drugih krajeva Hrvatske i Srbije i ovdje je jedna šarenolika kultura, ovdje je mjesto susreta. Kažu mnogi, semberski grumen gazila je mnoga čizma, semberski grumen njegovala je i obrađivala mnoga ruka. Kada bi taj grumen mogao da govori, ovdje bi nam razne skazke taj grumen ispričao. Neke od tih skazki, evo ih ovdje u ovom zborniku radova, pa tako pozivamo sve one koji vole da čitaju, da dođu i da uzmu ovaj zbornik i da nauče što šta o Bijeljini i o Republici Srpskoj. Jer ovaj zbornik je dokaz postojanja Republike Srpske i objašnjenje otkud Republika Srpska 92. Ovdje se istorija ponavlja. Sve što se danas dešava, već se zbilo. Samo treba mi to već da znamo šta se zbilo, da izvučemo pouku. I zbog tog treba ovo pročitati. I evo, kada govorimo o značajnim istorijskim podacima, koliko je važno da smo istorijski prosvjećeni, da poznajemo istoriju svog naroda? Kažu stari Latini da je istorija učiteljica života. Međutim, čini mi se da smo mi tu učiteljicu negdje zaboravili u osnovnoj školi, kraj neke peći, i ostavili smo je tamo da čami i čeka da je se neko sjeti. E pa uzmimo istorijske knjige u ruke, bacimo mobilne telefone, zatvorimo laptopove, jer nije sva mudrost na Googlu, ima što šta toga u knjigama da se nauči. Zato istoriju čitajmo i učimo iz nje, jer ono davnašnje juče je oslonac za ovo sadašnje danas, ali je i putokaz za ono buduće sutra. Ko želi lijepo, ugodno, normalno da živi u slozi, u ljubavi, u miru, treba da se nauči iz istorije šta je bilo nekada. E u tom duhu i ovih 8 poslanika naučne misli napisalo je svoje radovi i objavilo u ovom zborniku radova. Kao što to reče recenzent naučnog projekta ovoga koji je pred nama, profesor dr. Miloš Kovic sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, istorija jednog grada poput Bijeljine u stvari govori o istoriji cjelokupnog srpskog naroda. To je viševjekovna bila borba za slobodu i evo nama naše lijepe Republike Srpske u kojoj živimo u slozi i u slobodi sa drugim narodima željnim mira, rada, tolerancije. Tako da je Bijeljina jedan takav grad i pozivamo sve da dođe ovdje. Neki istorijski događaji ostali su nerasvijetljeni. Koliko je važno da upravo događaji koji se vezuju za 20. vijek za Bijeljinu budu rasvijetljeni, jer Bijeljina je u tom periodu proživjela zaista jedan turbulentan period. Bijeljina je baš kao i srpski narod mnogo stradala u 20. vijeku. Neki istoričari kažu da su Srbi možda među najstradalnijim narodima 20. vijeka, od balkanskih ratova do Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata i ovog potonjeg odbrambeno-otadžbinskog rata. Bijeljina je pratila tu sudbinu, ali Bijeljina je izašla iz svih tih ratova, iz svih tih buna, iz svih tih stradanja, čini mi se još nasmijanija i još ljepša. Jer živimo u jednoj našoj lijepoj Republici Srpskoj, evo nas na radio, televiziji Republike Srpske, svaki onaj ustanički borac koji je ovdje ustajao 1807. da se pridruži ustanicima iz Srbije
1876. sa generalom Đokom Vlajkovićem napada ovde u tvrdu Tursku da usvoji. Svaki onaj koji je branio na ceru Srbiju, svaki taj naš borac bi se radovao da sad stoji pred kamerom radio televizije Republike Srpske. Vjerujte, nasmijani nas od ozgo gledaju, zahvalni su što nas imaju, zahvalni su što smo ovde se izborili za našu lijepu Republiku Srpsku. Postoji li još neki interesantan podatak na koji ste naišli, a da je manje poznat javnosti? Svaki je interesantan podatak, vjerujte, ovdje je pregrš novih informacija. Mi smo se rukovodili mišlju onih mudrih koji su rekli: ne znam činjenice, ali znam istinu, a istina je uvijek ista. Autori ovih radova ovdje su pokušali da istraže činjenice rukovođeni vječitom istinom. Ima mnoštvo novih podataka koji su bili malo ili skoro nikako poznati naučnoj i stručnoj javnosti, a da ne govorim laičkoj javnosti. Ja bih preporučio svakom sembercu da uzme ovu knjigu, pa kad mu dođe neko u goste, da mu tutne ovo ušak i kaže: ajde malo ovo pročitaj pa da te prošetam gradom. A evo jedan podatak koji govori o širini Bijeljine. Po popisu 2013. godine bilo je oko 105.000 stanovnika po popisu koji je prihvatila Republika Srpska. Šta mislite koliko je stanovništva od tih 105.000 rođeno na prostoru Semberije? U postotku. Šta mislite? Više od pola ili manje od pola? Rekla više Semberaca. Manje od pola. Manje od pola. Svega 43% ima ljudi rođenih na prostoru Semberije, bar po popisu 2013. godine. To govori jednu vrlo važnu stvar. Semberski narod je široka srca. On je prihvatio, eto, 57% stanovništva sa strane koji su došli ovdje, koji su izbjegli iz drugih krajeva, prihvatio, dočekao otvorenih ruku i dočekao ih da mi radimo ovdje, zajednički stvaramo. Tako da je Bijeljina jedan primjer gdje se može mnogo to šta uraditi. Ja mislim da bismo mi mogli od Novog Grada do Trebinja što šta zajednički da uradimo u slozi, a Bijeljina bi mogla da bude i dalje, kao što rekoh, pupak srpskog svijeta. Pa da mi idemo i s ovu i s onu stranu Drine i, kako to reče jedan aforizam, na krivini iznad Vlasenice, na bankini, na braniku napisan. Kaže: ako je Drina granica, popićemo je. Bijeljina je tu granicu pila vjekovima i nije dala da Drina bude granica, nego da Drina bude kičma. Dok je Drina kičma srpskom narodu i svim drugim narodima koji žele da žive na ovim lijepim balkanskim prostorima sa Srbima, tada će nam biti svima lijepo. Siguran sam da su pred nama lijepi i ljepši dani. Evo Bijeljine da svojom bjelinom pošalje jednu radosnu poruku ovom natmurenom svijetu. Ovaj svijet je sav se nekakav natmurio. Živimo u doba kada su svi kao na sahrani. Ja kad dođem na čas, ponekad se osjećam bolje na sahrani, Bože me oprosti, kad kakva baba umre, nego kad dođem među taj mlad svijet koji se zabio u ekrane telefona. Izađi napolje, osjeti bjelinu, osjeti ovo sunce divno, počni da živiš, uzmi knjigu ušake, uzmi motiku ušake, paš da vidiš kako će radostan bijel život da ti bude. Evo, vi ste i kao predstavnik Pravnog fakulteta zajedno sa drugim nekolicinom kolega profesora učestvovali u stvaranju ovog zbornika. Koliko je važno i za sam fakultet da bude uključen u ovakve značajne aktivnosti? Ovo je naš jedan omaž ovdje lokalnoj zajednici, jer nas osmero kojih je učestvovalo ovdje, mi smo zahvalni Bijeljini koja nam je omogućila da ovdje već 20 godina postoji odjeljenje Pravnog fakulteta Univerziteta Istočno Sarajevo. I upravo autori ovih radova sa našeg Pravnog fakulteta Univerziteta Istočno Sarajevo svi žive ovdje u Bijeljini. Tako da je ovo njihov dug jedan koji su odužili lokalnoj zajednici, i to je u ostalom primjer, kako to reče profesor Ković, svakoj lokalnoj zajednici. Svaki grad bi trebalo da ima ovakav projekat, ovakav naučni skup i ovakav jedan zbornik radova. Nadamo se da će ovi naučni skupovi postati tradicija i da će svake godine ili svake druge godine biti održavan sličan naučni skup i da ćemo imati ovakve plodne zbornike radova, jer evo 600 strana dvojezično na srpskom i na engleskom jeziku, i svakom strancu koji dođe u Bijeljinu vrijedan poklon da vidi gdje je to došao. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju, hvala što ste nas istorijski prosvjetlili ovoga jutra, zaista smo imali mnogo toga i naučiti. Hvala Radio Televiziji Republike Srpske što svjedoči da naša divna Republika Srpska od Novog Grada do Trebinja jeste jedna velika divna zajednica vrijednih ljudi. A vas, dragi gledalci, pozivamo još jednom, ukoliko ste u prilici, da od 12 časova u prostorijama Muzeja Semberije ispratite promociju zbornika Bijeljina u 20. vijeku. Toliko od ekipe iz Bijeljine za ovo jutro. Mnogo sad je na ovim informacijama. Družimo se mi odmah i neko naredno jutro u okviru